Polaganjem vjenaca na spomenik poginulim borcima na groblju Sveti Pantelije u Banja Luci počelo je obilježavanje 9. januara Dana Republike Srpske. Poslije podne u sportskoj dvorani Borih bit će održana i svečana akademija, nakon čega će u administrativnom centru vlade Srpske uslijediti svečani prijem. U kulturnom centru Banski dvor predviđena je dodjela odlikovanja zaslužnim institucijama i pojedincima, a tamo je Vanja Zorić. Vanja, kakav program možemo očekivati povodom Dana Republike? Dodjela odlikovanja zaslužnim institucijama i pojedincima koji su dali svoj doprinos za opstanak i razvoj Republike Srpske počinje danas u 13 časova u Banskom dvoru. Potom je od 16 časova u dvorani Borik u Banja Luci predviđena svečana akademija povodom Dana Republike. A nakon toga u administrativnom centru vlade Republike Srpske u 18 časova slijedi svečani prijem. A polaganjem vijenaca za sve poginule borce na spomenik groblju Sveti Pantelija u Banja Luci, od ranih jutarnjih časova počelo je obilježavanje Dana Republike. Pogledajmo prilog. Najveći doprinos za stvaranje Republike Srpske prije 31 godinu dalo je više od 23.000 poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da je zahvaljujući borcima Srpska danas stabilna, bezbjedna i sigurna. Republika Srpska formirana u miru, tada nije bilo ni pucanja ni ratovanja ovdje u Bosni i Hercegovini. I to je stvar koju mnogima ovdje u Bosni i Hercegovini smeta. Plebiscitarna odluka da se obilježava Dan Republike i pored sramne odluke Ustavnog suda je svakako, evo, i ovim se načinom i ovim činom se poštuje. 9. januar je Dan narodne volje i obilježavamo ga s punim pravom i u punom kapacitetu. Dan Republike Srpske slavit ćemo dok mi živimo na ovim prostorima. To je naša želja, bez obzira da li neko osporava ili ne, poručuje premijer Radovan Višković. Mi sa proslavom Dana Republike šaljemo samo poruke mira, poruke jedinstva, poruke tolerancije. Mi želimo da budemo uvažavani i to je ono što su očekivanja Republike Srpske. Više ne čekamo pravdu, mi se za pravdu borimo svaki dan i naša borba neće stati dok ne pobjedimo. 9. januar pripada svakom čovjeku koji živi na ovim prostorima, a obilježavanje Dana Republike treba da postane tradicija, poručuje i gradonačelnik Banja Luke. Smatram da je 9. januar i svaki dan uoči 9. januara dan gdje su ti ljudi glavni junaci, glavne ličnosti. I smatram da to treba tako da bude. Centralne manifestacije povodom obilježavanja 9. januara Dana Republike biće održane danas u Banja Luci, a u istočnom Sarajevu za sutra je predviđen svečani defile.